Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Odeljenja za borbu protiv korupcije u saradnji sa Višim javnim tužilaštvom u Nišu uhapsili su 3 osobe zbog sumnje da su zloupotrebom službenog položaja oštetile budžet grada Bora za više od 16,6 miliona dinara. Među uhapšenima su N.M., bivši pomoćnik gradonačelnika Bora, M.B., vlasnik firme Eastern Office iz Majdanpeka i D.M., bivši direktor preduzeća Resor iz Gadžinog Hana. Kako se sumnja, oni su u periodu od decembra 2023. do juna 2024. godine dostavljali uvećane cene kontejnera gradskoj upravi Bora koje su potom predstavljene kao tržišne. Na osnovu tih cena raspisana je javna nabavka u vrednosti od 40 miliona dinara, pri čemu je firma Eastern Office izabrana kao jedini ponuđač. Razlika između realne tržišne cene i uvećane cene, kako se sumnja, pribavljena je u korist preduzeća, dok je budžet grada oštećen za više od 16,6 miliona dinara. Svi uhapšeni su zadržani do 48 časova, a nakon toga biće privedeni nadležnom tužilaštvu.